بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sunan Tirmizi, nastavljam gdje sam stao, s tim da se moram vratiti na onaj rivajt koji sam spomenuo zadnji na posljednjem predavanju, gdje se spominje od Ebu Sejda radijallahu anhu, a onda je vjerovjesnik sallallahu alaihi veselem kazao: Saud je brijeg od vatre u džehennemu na kojeg će se nevjernik penjati 70 godina, on će se na njega tako vječno penjati i padati. Kod imama Tirmizi je označeno kao garib, to je iz njegove terminologije da je to, znači, nevjerodostojno, da ovo daif, slab lanas prenosilaca. A kao merfu poznat samo preko Ibn Lehije, i to nam navodi imam Tirmizi, on to zna. E sad, ovo spominju i drugim mufesiri, a ima i drugim hadijskim zbirkama događaj ovome, znači, ili govor ovome ima kod imama Ahmeda, a Ibn Hibban i Hakim, a i Zehebi smatru da je ovo vjerodostojno, znači Zehebi se slaže da je ovo vjerodostojno, a bilježe još i Ibn Hibban i Hakim. E sad, pošto je ovo daif, Allah najbolje zna da li ovo može da pojača jedno drugo, uglavnom i ovi mufesiri spominju to. A ovo, to je ono što se spominje, znači, i u suri Al-Mudathir, o tome sam već govorio i prošli put. Tako da, značenje je obično prevedeno kao da će biti taj opterećen čovjek, taj nevjernik, usponom opterećen će biti, jel? I da bi onda ta Saud, a neki spominju kao Suud, pa poslija se pitanje zašto imaju sad tu hereku, može biti po nekom drugom rivajetu, ali ovdje izgleda da ima razilaženje. Inače, ovaj lanas prenosilaca je slabo ovdje, pa penjanje, znači, uz tu neku glatku stijenu ili brdo, to je, znači, ta muka i napor koji će imati nevjernici, on će sa toga padati, jeli, dalje opet u džehennemske provalije i stalno se peti, tako dalje. Tako da, to bi bilo šta ta riječ znači. Inače, Kur'anom je to potvrđeno. Je sad, ukoliko se tačno može utvrditi da je ovo Saud, što se ovdje spominje tako, onda, jeli, ovo bi bilo pobliže objašnjenje za ovo. Ima tako još nekoliko mjesta gdje se spominju riječi, neke koje se odnose na neke, recimo, provalije džehennemske također, ili ima i na drugim mjestima. Ali evo, to bi bilo to što sam mislio da treba napomenuti još i od prošloga puta. A ja ću ga usponom opteretiti, obično se prevodi, jel? Onda, vidimo da ima neko razilaženje se tiče, možda, kažem ponovo, mogli bi ovi drugi rivajti zajedno da pojačaju ovo mišljenje, se tiče ovoga mjesta, Allah najbolje zna. To je ono što bi mogao spomenuti, ne smijem više da kažem, ali ovaj lanac prenosilaca što ima kod Tirmizi, on je daif, znači, to je tako. Sad, dalje o krupnoći stanovnika džehennema. Rekli smo, i na takav način bit će popunjen džehennem, zato što će ovi nevjernici imati ogromna tijela, ogromna tijelesa. I onda imamo ovdje jedan rivajt koji nije vjerodostojan odmah na početku, ali je ovo zabilježeno po drugim hadijskim zbirkama, i onda ovi neki dijelovi se, znači, mogu potvrditi vjerodostojnim hadisima. Ovdje se spominje, znači, Ebu Hurajra koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zub, kutnjak nevjernika na sudnjem danu će biti poput Uhuda, to jeste brda Uhud, njegovo stegno će biti poput Bejda, a njegovo sjedalo u džehennemu će biti 3 dana hoda kao između Rebze i Medine.
Pa, ovdje znači direktno u rivajetu spominje se ovako je ovaj odlučio da prevede, a onda Uhud i Bejdasu, kaže, brda u okolini Medine, a Rebza je, kaže, selo u okolini Medine u kome je ukopan ashab Ebu Zer El Gifari. Onda komentar ima da ovo ukazuje da će on imati velika tijela, da što više osjete patnju, jer osjećaj taj u koži, pa znamo da će i kad kože budu spržene dobiti nove, bit će im zamijenjene. Onda u ovim nekim rivajetima spominje se znači o inne međlisehu min džehenneme kema bejne Mekka vel Medina. Znači po jednom rivajetu spominje se među Mekke i Medine, ovdje kod nas ne spominje se tako. Ovaj prvi rivajt nije znači ovako kao što je ovdje, ali sljedeći je da će mu biti zub kao Uhud, isto od Ebu Hurajre, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao zub, kutnjak nevjernika će biti poput Uhuda. Već ovaj drugi rivajt je vjerodostojniji i ocijenjen je kao Hasan. Znači kod imama Tirmizije, ali pošto ovo bilježi još ima Muslim, onda je ovo znači i sahih, jel? A zašto je ovaj preveo ovako? Zato što ima više rivajeta pa su ispreturani, znači nisu istim redoslijedom. Ja ovo prvo navodim kako ovdje kod nas u prevodu značenja. Pa je ovaj prvi rivajet bio 2716. Po drugoj verziji Tirmizijeve zbirke, znači kako drugi označavaju recimo broje svaki rivajet. A ovi neki pod jednim brojem navedu ih više bez nabrajanja, ono posebno označavanje drugim brojem. Pa onda je vamo 2578 rivajta, znači vidimo tu razliku. Pa onda ovaj drugi rivajt gdje se spominje da mu je mjesto mine nari mesirete thelathin mislu rebde. Znači, to je taj sljedeći rivajt koji onda ima ovdje zabilježen kod nas. Pa zato ovaj preveo, znači, Rebze i Medine, zbog toga što se spominju ova mjesta. Ali, ovaj rivajt gdje se spominje od Mekije do Medine, to je tek dva, tri hadisa poslije, pošto je redoslijed izmijenjen, jo? Spomenut. Pa, onda ovaj sljedeći rivajt od Ibn Omera koji je kazao da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao nevjernik će za sobom uvući svoj jezik ferseh ili dva ferseha po kome će ljudi gaziti. Ovo poznato samo u ovoj formi, a ovaj Ebu Muharik je nepoznat. Znači nepoznat ravija, što znači da se onda ovo mora nužno odbaciti. Onda mu Barek Puri kaže da je Tirmizi napravio previd kada je kazao da je ovaj nepoznat prenosilac. Kaže, on smatra da je ovaj Ebu Muharik u stvari Ebu Ađlan, koga je Buharija spomenuo u dijelu El Kuna. Sad, se tiče onda ocjene za ovo, u ovom rivajdu se spominje, znači, od Mekke do Medine, to je da isto smo već rekli. Ovaj rivajt gdje se spominje za zub, da je kao brdo Uhud, to je sahih. Onda ovo od Ibn Omera, drugi proglašavaju Hasanom, znači kao da će ispravno biti ovo što kaže Mubarek Furi, da je pogriješio imam Ebu Isa, odnosno imam Tirmizi. Onda
onda s druge strane opet drugi kažu da je ovaj u stvari Ebul Muharik, da je on međhul, da je on jeste nepoznat. Drugi se slažu s tim, kao da nije pogriješio, evo bilježi Imam Ahmed. Isto da je kod Ibn Humejda ovo zabilježeno sa Hasan Senedom. Tako da je ovo znači onda vjerodostojno, jel? Daju moćeno Hasanovi učenjaci. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Hurera da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao hrapavost kože nevjernika će biti 42 aršina. Njegov kutnjak će biti poput Uhuda, a njegovo sjedalo u džehennemu će biti kao prostor među Mekke i Medine. Znači, to je taj rivajt koji kasnije spominje. Po ovoj, znači, verziji Tirmizijine zbirke. I ovaj rivajt je ocjenjen kao daif. Znači, vidimo da ovdje ima u ovome poglavlju slabiji rivajta, ali evo ima i potvrda za neke od njih, jel? Tako, ovdje na 115. stranici 6. toma iz trećeg ovoga dijela o krupnoći stanovnika džehennema, ovaj prvi rivajt je ocjenjen kao hasan, drugi je kao sahih, treći je kao hasan, četvrti je kao daif, jel? S time što evo ima razilaženje za ovaj treći, neki, kao što vidjeli smo, kažu da je ovaj Ebu Muharik nepoznat, ali evo imaju neki rivajt koji pojačavaju ovo, Allah najbolje znaju. S tiče ovoga rivajta, što govori o hrapavosti kože nevjernika, to ide svakako, znači, uz njihova ogromna ta tijela, a samim tim ovo još bilježi Ibn Hibban i Hakim smatra vjerodostojnim, to ne mora značiti nešto puno. Kad samo Hakim smatra vjerodostojnim, pošto je on bio potpusljiv što se tiče ocjene hadisa. Prema tome, to isto treba uzeti u obzir. Onda Ferseh je mjera, znači ta, neki kažu iznosi 3 milje ili 2250 metara, po nekima 7, odnosno 8 kilometara. Allah najbolje zna, ima razilaženje zato što te se mjere koristile, a nije bilo standardizacije. Tako da ono mud i sa isto ne mjere se koristile, pa nije bila ista mjera toga u Medini i u Šamu, jer iako je isto ime korišteno. Tek će standardizacija se kasnije u čitavom svijetu desiti po pitanju maltene svega, pa i ovaj šalter, kad uštekaš uređaj, već je to sve prilagođeno i standardizacija, koliko će biti jedna rupa udaljena od druge i tako dalje. Ljudi ne misle o tome, ali ono kad se kupuje po mjerama, kupuje se, ali to je tako. E sad drugo je što ovi neki varaju, pogotovo proizvođači ovih cipela. U posljednje vrijeme vidjeli smo da lažno označavaju da je to u stvari mnogo manji broj, pogotovo ono suže cipelu. Da bi čovjek morao inače kupiti 2-3 broja veću nego što u stvari jeste. To je znači neke i greške u proizvodnji. To je jedna sasvim druga onda problematika. Uglavnom, to bi bilo to, jel? Onda nevjernici imaju druge jezike, onda ko gazi po njihovim jezicima, onda opet neki drugi nevjernici, jel? Ili možda neki vjernici koji upadnu u džehennem. Ali nemaju takvu kaznu, jel? Allah najbolje zna
ne smijemo znači dodavati na ovo ništa, isto kao što ne smijemo ništa odbaciti od vjere, ne smijemo dodavati tako, nego ono što znamo, znamo, jel? Neki učenjaci spominju da neće biti vjernik i vjernica ovi što odu džehennem, privremeno da odgore, neće biti tako poniženi da budu s nevjernicima, nego će biti odvojeni na nekim blažnim mjestima kazne i kažnjavanja. Jer kad se spominje nevjernik će za sobom, oni neće to sigurno imati takvu vrstu kazne, pošto oni nisu nevjernici. Oni su kao vjernici otišli u džehennem, ali zato što su bili kriminalci pa moraju da odgore iz svojih grijeha. To treba napomenuti. Jer... to je vrlo bitno. Jer... to bi bilo znači ovi nekoliko rivajeta što se tiče opisa krupnoće ili tjelesa ili ovi organa džehennem ili stanovnika džehennema. Dalje. Sljedeći rivajet je od Ebu Saida radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem koji je učeći riječi uzvišenog poput rastopljene kovine, gdje se spominje, jeli, kel muhl, gdje je rečeno u ajtu, rekao poput zagrijanog uljanog taloga, koji ako bi ga primakao licu, koža bi sa lica ostala na njemu. Kaže hadis poznat samo preko Rišdina ibn Sada, što se ovoga tiče, učenjaci su diskutirali u pogledu njegovog pamćenja, znači nisu zadovoljni bili kako pamti. Hakim kaže da je ovo pouzdano, bilježi ovo još Ahmed i onda i Hakim u Mustedraku. Ali ovo ispravno je da je daif, ovo je znači slab lanac prenosilaca. Dalje onda imaju i komentari. Za ono što se spominje u suri Al-Kahf također, da uzvišeni Allah veli ovdje u prevodu značenja i reci istina dolazi od gospodara vašega, pa ko hoće neka vjeruje, a ko hoće neka ne vjeruje, mi smo nevjernicima pripremili vatru, čiji će ih dim sa svih strana obuhvatiti, ako zamole pomoć, pomoći će im se tekućinom poput rastopljene kovine koja će lica ispeći, užasna li pića i grozna li boravišta. To je znači nešto što ide uz ovo inače. Što se ovoga tiče, to bi bilo to. Iako je znači ovo slab rivajet, evo vidimo znači gdje se riječ objašnjava i ovdje. A i za ono Saud što sam malo prije napomenuo, jel, tako da drže do ovoga neki znači učenjaci, nađu se ovako neke stvari spomenute u tefsirima, pa najbolji su oni tefsiri gdje ima lanas prenosilaca za to, gdje se spominje doslovno tačno šta je šta, jel? Nije dovoljno ono, jel, samo tako nekako ili ima negdje, nego mora se znaš šta je vjerodostojno, a šta nije. Pa ta je, znači, tekućina poput rastopljene kovine koja će lica ispeći, znači ovo je u skladu sa ovim što se spominje u suri Al-Kahf 29. ajetu. Tako da obično se to tako i uzima, jel? Možda bi moglo čak i samo jezički proći, Allah najbolje zna. Što se tiče sljedećeg rivajeta, ima jedan ravija tu koji je slab prenoslac hadisa. Da, iskreno, ali slab. Tako da ovaj birivaj treba da je ocjenjen kao onda daiv, kao slab, ali evo nije. Neki ga ocjenjuju kao jačeg nego što jeste, ali ne znam kako bi to moglo da bude kad ima komentar da je ovo slab ravio. Komentarišu ovdje trojicu i dvojica su pouzdani, ali ovaj nije.
A rivajet je od Ebu Hureyra da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao, u istinu će ključala voda biti na njihove glave ljevana. Ključala voda će prodrijeti kroz njihove utrobe, trgajući i topeći ono što je u njima, a onda će izbiti na njihova stopala. To je to topljenje. Potom će sve biti povraćeno onako kako je prije bilo. Znači, stalno im se obnavljaju tijela da osjećaju patnju i kaznu non stop. Pa najpreče je da je ovo daif radi ovoga slaboga ravija. Vidimo da neki ga ocjenjuju kao hasen. Ima još ovo i kod imama Ahmeda. Ima isto kod Ibnul Mubareka zabilježeno u Zuhdu. To jeste u toj knjizi. A onda ima i dodacima kod Nuajma. Ovo sahih on smatra hakim i slaže se s njim Zehebi i tako dalje. Pa je slabo ovim, kaže, lancem prenosilaca, a gdje se ne spominje ovaj ovdje ravija Darrađ, da je to, kaže, hasan drugim lancima prenosilaca, pa zato to tako kaže. Inače, ovo se poklapa s ovim što je rečeno u Kur'anu, jel, taj El-Hamim, što se spominje, jel. Spomen toga ima, znači, u ajetima. Spominje se, znači, i u suri Hadž, u 19. i 20. ajetu, ova dva protivnička tabora spore se oko gospodara svoga, onima koji ne budu vjerovali, bit će od dijela od vatre skrojena, a ključala voda bit će na glave njihove ljevana, od nje će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i koža. Znači, vidimo kako nužno je da je ovo tačno što se spominje normalno u ajetu, pa onda ovi na takav način mogu da pojačaju, znači ovo se spominje u hadisu, jel? E, zbog toga je to isto bitno napomenuti, jel? I reći. Ali nije dovoljno, znači, to što neki tako rade i vrše neke podvale. A to je ono da kažu, mi odbijamo, kaže, hadis ako se suprotstavlja Kur'anu. To ono zvuči logički, jel de? Ali nije tako, jel? Normalno da se hadis ne može suprotstaviti Kur'anu, jel? To je sasvim tačno. Ali kako neki rivajet, neki hadis bude vjerodostojan, nije to tako, znači. Idemo vidjeti šta ima u Kur'anu, jel? Jer ako Kur'an tome ne govori, šta će onda, jel? Ili ovako ovdje. Evo, Kur'an govori o ovome. Ali imaju rivajet, očito da je ovaj slab lanac prenosilaca. Očito da je tako, iako tekst je potvrđen samim Kur'anom, jel? Ali reći to je hadis, zato što se tako spominje u Kur'anu, to nije dovoljno, nije to dozvoljeno, jel? I to treba napomenuti, jel? Kako je hadis neki vjerodostojan, zato imaju, znači, pravila i propisi, jel? A ne, ako se poklapa sa Kur'anom, nužno da je vjerodostojno. Vidimo da nije, jel? Iako ovo u skladu s onim se spominje, znači, u suri Al-Hadž, ja ovo ponavljam često i normalno moramo biti pažljivi i obazrivi na ovo, jel? Vrebaju ovi neki da prevarete, da podvale, jel? Na takav način, pričajući, jel? Kao, eto, ako se ne slaže sa Kur'anom, nije hadis, a ako se slaže, onda jeste, ali nije tako. Moraju biti posebno vjerodostojni lanci prenosilaca za sve ovo što je rečeno normalno, jel? Pa u ajetima, znači, spore se o gospodaru svome, onima koji ne budu vjerovali, bit će odijela od dva, tre sklojena, ključala voda bit će na glave njihove sipana. To je još jedan od prevoda značenja što ima kod nas, jel? A onda od nje će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i koža. Tako dalje, jel? Onda sljedeći rivajt. Da spomenem. Od Ebu Umame, a on od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, da je tumačeći riječ uzvišenog Allaha i on će biti pojen odvratnom kapljevinom, mučit
će se da je proguta. Znači vidimo da je ovo moglo biti stavljeno i u poglavlje o tefsiru, jel? Vidimo da se poklapa. Odnosi se znači na 16. i 17. ajet iz sure Ibrahim. Ovo se tiče Ma'in Sadid. Pa kaže, kazao, primaknut će se njegovim ustima, a bit će mu odvratna. A ako mu se još približi, ispeći će njegovo lice i pržiti kožu sa njegove glave. Ako je popije, ona će mu potrgati crijeva koja će mu na stražnicu izaći. Uzvišeni Allah kaže, koji će se uzavrelom vodom pojiti, koja će im crijeva kidati. Znači, to je ono Ma'en Hamima. Spomenuto u suri Muhammed 15. ajet. A onda kaže također uzvišeni Allah veli, ako zamole pomoć, pomoći će im se tekućinom poput rastopljene kovine koja će lica pržiti. Užasna li pića i grozna boravišta. Ovo znači već spomenuto u suri El Kehf. Znači taj muhol se spominje. I što se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao hasen, znači pobliže objašnjenje za ovo što se spominje u ajetima. Pa onda i ovaj sam rivajt, sam hadis pojačava neke od ovih gore malo prije spomenutih, jel? Pošto je ovo ocjeno kao hasen, rekli smo, jel? Za ovih nekoliko ajeta što se spominju u tri kuranske sure. Opet, Tirmizi spominje to da je čak garib, znači da je kod njega ovo čak i slabo. Spomenuo si da je ovaj jedan ravija poznat samo, kažu, sened ovoga hadisa. To jeste ovaj Ubejdila ili Ubejdula ibn Busr. A Ubejdula ibn Busr je poznat samo, znači, sened ovoga hadisa. Dalje, to je rijetko, znači da neki as nije kod nekih prihvaćen kao vjerodostojan, ima tako, jel? Jer obično svi su ashabi vjerodostojni. Svi su oni pravedni, to je tačno, jel? Ovi koji im obećan dženeti od ashabike, ali eto da neki slabije prenesu, to je rijetkost, ali evo ima i tako neko mišljenje. Pa ovo bilježi još i Ahmed i Hakim smatra da je vjerodostojno prema kriterijima imama Muslima. To znači da ga on ne bilježi. Ali evo vidimo kako i za ovo sve treba potvrda. Nije dovoljno reći jezički objasniti i pripisati to kao hadis Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kad očito ima neki ravija koji su slabiji. To se mora uzeti u obzir. Onda ima još jedan rivajt od Ebu Saida. Ovdje kod nas nije rednim brojem odmah spomenut taj rivajt. Nego je odmah na početku spomenuta, nije ovdje kasnije, jel? I rekli smo da je to daif, jel? Već sam naveo. Za ovo kel muhal, što se spominje, znači ovo ke ovdje kao, a el muhal je ta osnov riječi što treba objasniti. I to bi bilo daif, to smo već rekli da je daif, jel, spomenuto na početku ovoga. Onda ovi drugi rivajet imaju ocjenu koju smo rekli, jel, oba dva ocjenjuju kao hasan, jel. Što se tiče onda ovoga rivajeta, dva puta se ponavlja. Ovo našoj zbirci samo jednom ima taj rivajt spomenut. Ovdje ima dva puta. Tako da ovdje otpalo. Po ovoj drugoj verziji Tirmizije zbirke ponavlja se još jednom, znači od Ebu Sejda, da on prenosi, znači od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao za ovo kel muhl kale. Ke araki zejt.
Fejda kurribe, to jeste da je kao onaj talog uljani, jeli, pa kada se približi fejda kurribe ilaihi, to neka se približi, sakatat, otpašće, znači ferve vajhihi fi, opašće, znači koža ta sa njegovog lica. Tako da, evo vidimo da ovaj dva puta navodi onda ovaj rivajt po jednoj verziji knjige, kod nas je samo ovdje jednom spomenut, ali opet se ponavlja da je to daif, jel? U oba dva slučaja. Pa onda, ima i kod nas, znači, to ponovo spomenuto, pa i onda i ovdje. Sad će nam opet kao da je to daif. Ali, spomenut ću, znači, to opširnije i detaljnije ponovo na sljedećem dersu. Za sad, znači, toliko. Subhanakallahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.